23 i 24 trebalo bi povući na doradu i napraviti novi dokument, jer postojeći ne sadrži konkretne mjere za reforme u tim oblastima, smatraju u Mansu. Iz Ministarstva vanjskih poslova i evropskih integracija pak poručuju da ne bježe od kritika i komentara na nacrt akcijnog plana, ali da će on biti završen tek onda kada ga usvoji vlada. Ministarstvo vanjskih poslova i evropskih integracija predstavilo je nacrt akcijnog plana za poglavlja 23 i 24 i organizovalo konsultacije kako bi se najšira javnost informisala o njemu. Na tom dokumentu radi se još od decembra, a sadrži mjere koje se odnose na normativno usklađivanje, jačanje institucionalnog i administrativnog okvira, kao i sprovođenje neophodnih aktivnosti. Ono što smo mi pokušali kada smo određivali, da kažem, mjere, to je da pokušamo da budemo objektivni, da predvidimo samo one mjere za koje smo sigurni da ih možemo izvršiti i da odredimo periode u kojim smo sigurni da ih možemo završiti. Pravo na sugestije i komentar u vezi sa planom imala je najšira javnost, samim tim i predstavnici civilnog sektora. U Mansu su nezadovoljni akcijnim planom. Smatraju da na 300 strana koje sadrži dokument ne postoje konkretne mjere koje bi donijele reforme u poglavljima 23 i 24. Dovoljno je da pogledate i da bacite pogled na ovaj akcijni plan, pa da vidite da vi ni za jednu mjeru nemate preciznu informaciju koliko njeno sprovođenje košta. A prost razlog za to što vi ne znate koji su utjecaj te mjere, zašto se ta mjera sprovodi, šta ta mjera podrazumijeva, niti bilo koji drugi set stvari koje biste morali da znate. Budžet ste rekli da ne znamo koliko košta. Da vam nešto kažem. Kada vlada jedne zemlje kaže da će nešto finansirati iz budžeta, onda valjda treba da joj se vjeruje da će finansirati. Slažem se da treba da budemo malo precizniji i bit ćemo precizniji, ali isto tako morate biti svjesni činjenice da je u ovoj dosadašnjoj fazi nama bio mnogo veći fokus na tome da ispunimo svaki djelić preporuke iz izveštaja sa screening. Predstavnici Mansa imali su zamjerke i na to što u planu nema riječi o aferi Snimak. Iz vlade odgovaraju do akcijnim planovima ne stoji rešavanje političkih pitanja. Dirku Langeu, gospodinu koji je predstavnik Evropske komisije, na sva zvona obećavate kako će afere da se istraže, kako će se oni koji su kršili zakon privesti poznavanju prava, a ovdje ga nema. To nije prioritet našoj državi. Ajde da razdvojimo posao ove radne grupe i posao politički. I u institutu alternativa mišljenja da ima određenih propusta u akcijnom planu. Kako kažu, nameće se pitanje da li je akcijni plan unaprijeđen nakon sugestija Evropske komisije. Jednim dijelom da, većim dijelom nije, zbog toga što mjere koje su ovdje, čini mi se da ima dosta propusta u smislu, vjerovatno i dalje zbog tog limitiranog roka u okviru koga se radilo. Iz Ministarstva vanjskih poslova poručuju da se akcijni plan smatra završenim tek onog momenta kada ga vlada usvoji.